Sportovci, dragi gosti, sportisti, Pirot kao grad u poslednjih nekoliko godina uložio dosta u sport, u mlade, izgradnju objekata, a potom stigli su i brojni rezultati sportski. Imamo evropske vice šampione, imamo učesnike prve i druge lige i veoma često naš grad bio domaćin brojnih velikih takmičenja. Nama je drago da danas u čast 56 godina postojanja možemo da vas dočekamo i da vam omogućimo da se u fer i sportskoj borbi nadmećete. Ja ću biti originalan i predstaviti najpre prvog gosta. Rukometni klub Ovče Pole Sveti Nikole, Republika Makedonija, je formiran do današnjeg 1958. godine. Ima učestvovane do porata Jugoslovenska liga od 1988. do 1993. Sega kluba nastupava najbogata naška rukometna liga na Republika Makedonija. Tako i u Minatota, tako i Sega kluba, Sekegaš, naloga na vrvot na naški otrakomik. Ima osvojen golem broj nagradi, od kojih podnočeni se šampion na Makedonija 1987. i 88. 2011. i 2012. klubom se Rukometni klub Železničar, klub bogate tradicije. Ajmo li te odreći. Osnovan je 1949. godine. Osvajač je kup. Pet puta je osvojio državni kup. Pobednik Kupa Jugoslavije 78. 82. 85. 97. 99. Finalista kupa, pobednika kupova Evrope 78, vice šampion Jugoslavije 98, finale kupa, pobednika kupova Evrope, gde je 4. maja 78. u Dortmundu u Westfalen Areni poražen sa 15-13. Rukometni klub Železničar Niš. Dobrodošli u Pirot. Rukometni klub Bor, osnovan 1954. godine. Najveći uspjeh Kluba Liga Istok stavio u Jugoslaviji i prva Liga Srbije i Crne Gore. Klub trenutno ima oko 160 članova od mini rukometa, treće ekipe, treća liga, druge ekipe, druga Liga Istok i prve ekipe, prva Liga. Upravni odbor sačinjava 7 bivših rukometaša, ambicija kluba Super Liga. Ja nisam rekao da je u ekipi Ovče Pole poniko Kireo Zavrov, jedan od najboljih evropskih i svjetskih trenaca svih vremena. Bravo! I konačno, bogata istorija, 56 godina postojanja. 1956. 3. septembra osnovan je rukometni klub Radnički Pirot. Fuzijom Saveznu ligu, 65. ulazak Koraka Pirota u jedinstvenu srpsku ligu, 71. ulazak u drugu ligu i tako dalje. Najpoznatiji naši rukometaši su u svakom slučaju učesnik olimpijskih igara, jedan od najboljih srpskih ili jugoslovenskih rukometaša u ono vreme, Dragan Mladenović Musa, osvajač zlatne olimpijske medalje i zlatne medalje na svetskom prvenstvu. Pirotski rukomet ima mnogo odličnih rukometaša, ja ću samo pomenuti neke. Miodrag Pančić Šipa, Nebojša Aleksić, Aleksandar Zlatković, Čedomir Čirić, Saša Linić, Jovan Filipović, Vladan Stamenović, Aleksandar Zlatkov, Dragan Ivanov i Dinan Stojanović, svi oni igrali su u prvoligaškoj konkurenciji. Dobrodošli u Pirot na prvi
Boba Nikolić u Skupštini opštine Pirot zadužen za van privredne aktivnosti, dakle pred ostalog i za sport. Dobrodošli, izvolite. Zahvaljujem Nešu. Velike mi je čast što mogu danas da pozdravim sve prisutne. Nadam se da će biti publike, jer ovo jeste grad koji voli rukomet. Mi smo učinili puno na razvoju infrastrukture sportske, uložemo značajna sredstva u razvoj sporta i očekujemo u narednom periodu i još bolje rezultate. Ovo ću priliku da iskoristim da čestitam jubileju rukometnom klubu, omladinskom rukometnom klubu našem. To je značajan jubilej. Lepo je što do te mere vode računa o tradiciji, o prošlosti, što gaje stara prijateljstva. I ja sam imao prilike već da gledam u Pirotu ekipu Ovče Polje. Vrlo mi je drago što su ponovo danas ovde u Srbiji. Želim im ugodan boravak u Pirotu. Nadam se da će još prilika iskoristiti da budu gosti ovog grada. Mi ćemo se truditi da budemo dobri domaćini. A bez obzira što su ovo revijalne utakmice, ja vam želim dobre partije, mušku borbu kakav jeste rukomet i da bez povreda, bez nekih neprijatnosti, najbolji i najspremniji danas pobedi. Još jednom, dobrodošli u Pirot, sve najbolje i čestitke Omladinskom rukometnom klubu za dobru organizaciju. Dakle, još jednom, Omladinski rukometni klub Pirot, ekipa Bora iz Bora, Železničar iz Niša i Ovče Polje. U prvoj utakmici za 15-20 minuta vidjet ćemo rukometaše Železničara i Bora. Od 13:00 igrač je domaćin, ekipa Pirota i naš gost iz Makedonije Ovče Polje. 18:00 utakmica za treće mesto i 20:00 veliko finale. Neka se sreće. Bitka za bebe. Kupite kartu.